Bliži se dan kad će Sjedinjene Američke Države i Evropska unija do te mere promeniti svoj odnos prema Balkanu, a pre svega prema toliko zgaženoj, poniženoj, opljačkanoj i u globalnoj propagandi oklevetanoj Srbiji, da mnogima neće biti jasno kako se to desilo i zbog čega. A protekle tri decenije samo su mali dah istorije, trenutak u kome neko veliki pogrešno odabrao i pogrešno odlučio. Takve greške plaćaju se životima čitavih generacija. Ako je Srbija odjednom postala preko potrebna Evropskoj uniji i Sjedinjenim Američkim Državama, onda je to znak da je svet ozbiljno posrnuo. Ova zemlja i ovaj narod nosili su predugo stigmu krivice da bi se brzo i jeftino sa desetak milijardi dolara investicija i savezništvom sa evroatlantskom silom navikli na ulogu dobrih momaka. Osnivač i bivši predsednik partije crnogorskih liberala Slavko Perović, stalno nastanjen u Pragu u Češkoj Republici, dao je nedavno intervju jednoj podgoričkoj televiziji u kojoj je izneo nekoliko njegovih ličnih observacija na trenutno stanje ovog dela Balkana. Tačnije, na političku scenu Crne Gore i Srbije. Mogla bi ta diskusija Slavka Perovića da stane u jedan pasus. Recimo, Perović kaže da Milo i dalje upravlja iz senke, a Milom upravlja CIA, da je Dritan Abazović hrabar protiv mafije, ali je potpisao takozvani temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom, a to je vele izdaja. Dalje, Perović hvali lični izgled bivšeg premijera Crne Gore, profesora dr. Zdravka Krivokapića i tvrdi da je PES, odnosno Pokret Evropa sad, u stvari DPS, Milova demokratska partija socijalista. Možda je Perović kao političar odavno postao prošlost, pa je ovaj njegov lični stav manje bitan nego da je još uvijek aktivan u politici. Međutim, ne treba odbaciti ni jedno njegovo ingeniozno zapažanje, posebno ne ono o kontinuitetu jedne samobitne klike koja duže od 30 godina odlično živi od nacionalnih podela u plemensko-stranačkim zajednicama regiona, od patriotskog biznisa ili, kako se to finije kaže, od etno preduzetništva. Iako se govori u kontekstu teorija zavere, treba odmah reći da nema više nikakvih teorija. Kad su u pitanju međunarodni odnosi, na sceni je zavera, tačnije pokušaj ostvarenja zavere protiv celokupnog čovečanstva. Srbija je samo jedno malo čvorište velike svetske scene na koje danas svako može da vidi globalni rat, podmuklu i brutalnu propagandu, vidi masovnu smrt, očaj, glad i beznađe, a sa druge strane perverzne milijardere, prebogate klase u čijim su rukama praktično svi svetski resursi. Prvih dana novembra meseca 2023. godine izvori ovog magazina iz Brisela svedoče o tome kako je čitav tim eurobirokrata došao do zaključka da je Srbija kao najveća zemlja Zapadnog Balkana, kao realno najbrojnija i po ekonomskom potencijalu najvažnija, istovremeno i najodgovornija za sve što se dalje u tom regionu bude u buduće dešavalo. I ne samo to, nego su komesari Evropske unije počeli sve češće da govore kako Evropska unija u budućnosti na Srbiju računa kao na faktor stabilnosti. Da li to Evropska unija očajnički traži bilo kakav izlaz iz potpune paralize svojih spoljnopolitičkih akcija, pa makar to bilo neko provizorno, lažno članstvo ovog regiona u zajednici evropskih država i naroda? I još bolje, da li Evropska unija pravi račun bez krčmara, jer Sjedinjene Američke Države kao tvorac hegemonističke fraze kolektivni zapad već odavno ima razne planove za Srbiju i ne zanima ih šta Evropska unija misli o tome. Otkako Srbijom vlada kriminalni naprednjački režim, jednom godišnje pojavljuje se američki plan za Srbiju. Uglavnom su u pitanju protivrečne ideje, tačnije ono što je planirala jedna administracija u Vašingtonu, sutra će to neka druga potpuno promeniti. Poslednji takav američki plan za Srbiju predviđa američki Maršalov plan za Srbiju, prema kojem će u ovu centralnu balkansku državu biti uložene milijarde dolara. Shodno tome, Zapad računa da će odnosi Rusije i Srbije biti u buduće hladni, ako ne i zategnuti.
Taj najnoviji američki plan za Srbiju predviđa, i to već razna operativa obavlja na terenu, da Aleksandru Vučiću pokloni još jedan mali privremeni boravak u centralnoj vlasti, možda do maja 2024. godine, a da opoziciji na izborima obezbedi lokalnu vlast u gradskim sredinama. U desetinama sličnih, često nemogućih, neodrživih američkih planova videla se sva nemoć, a često i ordinarna glupost američke politike na Balkanu. Prošle 2022. godine, usred leta, osvanuo je u srpskim medijima mnogo puta viđen naslov Amerika pravi novi plan za Srbiju. Dakle, pre samo godinu dana, Sjedinjene Američke Države su imale velike planove za Kosovo i Balkan generalno, te nisu bile zainteresovane samo da uvećaju svoj vojni i politički uticaj na Balkanu, nego i mnogo više od toga. Plan vojnog krila u Vašingtonu govori da su Sjedinjene Američke Države spremne da premeste radare i raketne sisteme i u centralnu Srbiju uz veliku finansijsku kompenzaciju, te se tom prilikom prvi put čulo da se američka vlada na Kosovu suočava i sa jačanjem radikalnih osjećanja Albanaca, a u kongresnim dokumentima o tome postoji imena više od 300 ljudi sa Kosova koji su se pridružili terorističkim grupama u Iraku i Siriji, što je najveći procenat u Evropi u odnosu na broj stanovnika. Jedan od skorijih izveštaja američkog kongresa, pozivajući se na vojnu analitiku da je Kosovo postalo baza za radikalne islamiste i druge grupe koji su iskoristili činjenicu da ovu teritoriju niko ne kontroliše. Američka senatorka Žana Šahin povodom novog dvostranačkog zakona u Sjedinjenim Američkim Državama rekla je da taj pravni akt jača trgovinu i investicije između Sjedinjenih Američkih Država i Zapadnog Balkana, dok se bori protiv korupcije kroz usvajanje posebnog zakona za sankcije protiv destabilizujućih aktera. Sve to otvara put širim evroatlantskim integracijama. Američki senatori vide ovaj predlog zakona kao priliku za dalje jačanje odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Zapadnog Balkana, proširenje privrednih mogućnosti i podupiranje napora za unapređenje demokratije i iskorenjivanje korupcije. Po svemu sudeći, a kako odlično bavešteni izvori ovog magazina kažu, budući konačni veliki američki predlog ima nekoliko slojeva. Ekonomski, bezbednosni, energetski, kulturni i medijski. Sjedinjene Američke Države će se u Srbiji sigurno umešati u kinesko-srpsko čelično prijateljstvo, pre svega u tek aktivirani međudržavni ugovor o slobodnoj trgovini, i to na način da će investicije Sjedinjenih Američkih Država na Balkanu stati na kineski put. Kako će to u praksi izgledati, teško je i zamisliti sa već do guše korumpiranom srpskom političkom mafijom, ali i sa isto takvom u regionu. Novi američki dvostranački zakon širi ovlašćenja za američko sankcionisanje korumpiranih i kriminalizovanih političara i njihovih mafija na Balkanu, kao i izgradnju novih regionalnih ekonomskih inicijativa koje treba da poboljšaju konkurentnost regiona na globalnom tržištu. Gde se Evropska unija nalazi u ovim planovima i da li se uopšte nalazi? Da bi to bilo jasnije, treba se podsjetiti govora Viktora Orbana, koji je pred poslanicima u Budimpešti prilikom polaganja zakletve za reizbor na funkciju premijera izneo tvrdnju da Brisel ima tajni plan da uništi nacionalne države u Evropi. Naime, Orban očito raspolaže sa podacima da Evropska unija ima u svim dugoročnim strategijama ideju da poništi suverenitet država članica i ukine nacionalne države. Ovaj deo njegovog govora nije prenela ni jedna zapadna agencija, jer izgleda pogodio živac tačno tamo gde se nalazi smisao plana povratka Evrope u granicama Rimskog carstva, što takođe nije nikakva teorija, nego opet konkretan plan koji se sve češće pominje kao konačno rešenje. Ako je i tako, onda su trupe NATO pakta već odavno preuzele ulogu rimskih legija. U izbrisani deo Orbanovog govora stoji i ovo. Brisel svakodnevno zloupotrebljava moć i želi da nam nametne stvari koje mi ne želimo. Rukovodstvo Evropske unije nastoji da smanji suverenitet država članica i da izgradi Sjedinjene Evropske Države. U interesu Mađarske je da ostane u Evropskoj uniji sve dok može da ostane nezavisna i slobodna zemlja.
Budimpešta treba da zadrži nezavisnu politiku u okviru Europske unije. To se isto odnosi na članstvo u NATO alijansi. Europska unija vodi pravi rat protiv ovakve politike susjedne Mađarske, a Orbanov sunarodnik George Soros daje ogroman novac za diskreditaciju ideje ove slobodne, nezavisne države, nekadašnje europske vojne, političke i kulturne prestonice Evrope. Šta Srbija može da nauči iz ovoga? Da ni jedna neverovatna teorija zavere nije nikad samo teorija. U realnosti je često znatno gore. Igra sa životima miliona ljudi, masovne laži, manipulacije, afirmacija lažnih idola, biranje najgorih političkih lidera radi lakše kontrole države i resursa. Kome danas uliva poverenje nekakav tragikomični Scholz, podli i korumpirani Macron i slični njima, a svi oni pod ruku sa senilnim krvopijom iz Vašingtona koji ne zna da je predsjednik SAD-a i kojim upravlja sila i senke. Možda je gore pomenuti crnogorski liberal Slavko Perović pogodio sve što je rekao kao lični stav u vezi sa crnogorsko-srpskim političkim tajnim vezama, pa ako to tako zaista izgleda na jednom malom balkanskom potezu od Dunava do Jadrana, kako li izgledaju sve te zavere koje više nisu teoretske na relaciji Europska unija Sjedinjene Američke Države i o čemu mi uopšte onda odlučujemo, i to u okolnostima kad Rusija nije ni pomenuta. Legendarni roman Miloša Crnjanskog se obe, 80. godina objavljen je prevod u Francuskoj i odmah proglašena stranom knjigom godine u toj zemlji, govori o nesrećnom položaju na kome se nalazimo i ulozi koja nam je dodeljena. Može li neka buduća pametnija generacija pronaći izlaz iz geopolitičke zamke u kojoj se Srbija nalazi skoro dva veka? Objavio Luka Mitrović, magazin Tabloid.